della dialisi. Smoke Massera. Non aspettare. A postiere. Mir servo, benvenuti. Ovi kažu do januara, februara. Dragi gosti, imam posebno zadovoljstvo i čast da mogu danas ovdje da pozdravim predsjednika vlade Crne Gore, uvaženog gospodina Igora Lukšića. Pozdravljam ministra u vladi države Crne Gore, ministra za saobraćaj i pomorstvo, gospodin Andrija Lompara. Pozdravljam Veska Grbovica, direktora direkcije za saobraćaj i Sašu Aćimića, inače vlasnika Tenoputa, izvođača radova na ovom izuzetno lijepom i značajnom i važnom putu saobraćajnice koja povezuje ne Tuzi kao gradsku opštinu i Podgoricu kao glavni grad sa graničnim prelazom između Crne Gore i Albanije sa Božajima, nego povezuje dvije države i služi kao tranzit kuda prolaze mnoga kola, mnogi strani, gosti, domaći iz raznih krajeva koji kroz ovu saobraćajnicu idu putem dalje prema regionu, a iz Podgorice, kroz Tuze i ovom lijepom saobraćajnicom idu preko Albanije za druge destinacije. Želim da ovaj put bude od sreće, da korisnici ove lijepe saobraćajnice, da ga u miru, u zdravlju, koriste, oprez nije na odmet, kako kaže narodna izreka, a koristim priliku da se zahvalim vladi Crne Gore, Ministarstvu za saobraćaj i pomorstvo i da se zahvalim Direkciji za saobraćaj, a i izvođaču radova koji nije štedio uz saradnju sa gradskom opštinom i Direkcijom za saobraćaj, pa po neke prilaze lijevo-desno na moje debelo insistiranje i mojih saradnika, a uz njihovu dobru volju i na mnoge prilaze su asfaltirali, postavili branike, što je na opšte zadovoljstvo i građana i svih nas. Nadam se, hoću da vjerujem, na raspoloženje i dobru volju vlade i Ministarstva za saobraćaj i pomorstvo, a i direkcije, nadam se, izvođača uz tender nema potrebe mijenjati i ovi preostali 4 km i 200 metara ne košta to, ta dionica više od 1 000 000 eura, ali država Crne Gore smoći će snage. Iako nam ekonomsko-finansijska situacija nije saveznik, ali uz dobru volju i raspoloženje i dobru organizaciju, nadam se da možda do kraja kalendarske godine da ćemo presjeći i Vrpcu tamo kod Rokšpeda i spojiti ovu dionicu, a naše komšije, naša prijateljska susjedna država Albanije radi od Hanhotija, od Božaja do Skadra, tako ćemo iz Podgorice do Skadra moći komotno, dosta brže i sigurnije da idemo da pijemo kafu do Skadra za 40 minuta i obratno. Neka ovaj put služi za sve ljude dobre volje, a putevi koje gradi Crna Gora i država naša spajaju i izbližavaju ljude. Zdravo koristili svi koji ste ovdje, a i drugi koji će proći ovom saobraćaju. Živjeli! Dame i gospodo, ja želim sada vas pozdravim i koristim ovu priliku da iskažem zadovoljstvo što sam danas sa vama tu i što ćemo puštiti u saobraćaj rekonstruisanih 9 km putnog pravca od Tuzi ka Božaju. I da kažem da mi pripremamo i dokumentaciju, da uradimo i ovih preostalih 4,5 km i ukoliko premijer vam to danas obeća, mi ćemo to svakako i uraditi najskorije vrijeme.
da kažem da ovaj put nema samo značaj za ovu regiju i za građane Tuzi i za Hote, on ima veliki značaj za cijelu Crnu Goru, za ekonomiju Crne Gore i posebno za ekonomsku saradnju između Albanije i Crne Gore. Kada već govorimo o poboljšanju veza koje treba da posluže daljoj trgovinskoj razmjeni i ekonomskoj saradnji sa Albanijom, da kažem da mi sad trenutno još radimo na dva putna pravca koji povezuju Crnu Goru i Albaniju, da radimo od Ulcinja preko Sukobina 6,5 km rekonstrukcije puta, isto tako radimo i rekonstrukciju puta koji vodi od Plava Gusinja prema Grnčaru. Tako da se nadam da će već tokom ove godine, a posebno iduće godine kada budu završene i ostale dionice, ova veza biti poboljšanja i da će to puno značiti za ovaj prostor Crne Gore i kažem za dalje razvijanje i prijateljskih, dobrosusjedskih i ekonomskih veza sa Albanijom. Ali to nije sve. Vlada Crne Gore i ministarstvo i dalje u kontinuitetu i vrlo marljivo rade na poboljšanju putne infrastrukture u Crnoj Gori. Ove godine planirali smo da završimo 9 projekata koji treba da poboljšaju našu putnu mrežu, da smo i prošle godine uradili 9 velikih projekata na putnoj infrastrukturi, da svake godine putna infrastruktura biva sve bolja i sigurnija za saobraćaj. Ostaje mi da svim učesnicima u saobraćaju poželim da ovu dionicu i ovaj put koriste sigurno i bezbjedno, da se dugo i dugo vozi, a ono što mi možemo da obećamo jeste da ćemo ga marljivo održavati i držati prohodnim tokom čitave godine. Nakon izlaganja predsjednika Ljuđera i ministra Lompara, ostalo je samo da odredimo datum do kada ćemo završiti preostali 4 km. Nadam se brzo i nadam se da ta dilema da li će to biti do kraja godine ili brzo nakon nove godine je u suštini vještačka dilema i ono što je najvažnije da se započnu radovi što je moguće prije, a na osnovu kvaliteta koji danas imamo prilike da vidimo. Dozvolite mi, uvažene dame i gospodo, da izrazim zadovoljstvo što sam danas u prilici da otvorim put koji povezuje Tuzi sa Božajem, odnosno dionicu Ključe Božaj. Zadovoljstvo mi je tim veće jer ovo nije prvi ovakav projekat u Crnoj Gori u neposrednom periodu za nama, ali naravno i posljednji koji ćemo realizovati u ovoj godini. Želim ovom prilikom da podsjetim i na izgradnju i rekonstrukciju saobraćajnice Plav Podgorica, dio kroz Crnu Goru, kao i saobraćajnice Sukobin Ulcin koje je pominjao ministar Lompar, čime jačamo komunikacijnu osnovu sa Albanijom. Ostvareno i planirano potvrđuje našu posvećenost daljoj izgradnji i unapređenju ukupne putne infrastrukture Crne Gore. Život ljudi obogaćuju i snaže putevi. Putevi povezuju susjede, regione, države. Istoriografija jednog mjesta dobrim dijelom određuje dan kada je izgrađen prvi put koji ga je povezao sa svijetom. Danas je dobar saobraćajni sistem činilac od vitalnog značaja za konkurentnost, uravnoteženi regionalni razvoj i otvaranje novih životnih mogućnosti i radnih mjesta. Do Crnoj Gori shvatamo suštinsku važnost dobre funkcionalne saobraćajne infrastrukture za njen ekonomski i socijalni život, govori činjenica da će dionica putnog pravca Tuzi-Božaj ukupne dužine 9 km imati brojne efekte. Omogućit će veću mobilnost i izbor za lokalno stanovništvo, zaštitit će se životna sredina i unaprijediti kvalitet života ljudi kroz povećan stepen sigurnosti i kvalitet saobraćaja. Povezujući Crnu Goru s Albanijom i ovim putem dajemo dalji doprinos jačanju regionalne saradnje i unapređenju kvaliteta dobrosusjedskih odnosa. Posebno značajna činjenica je da je put Tuzi-Božaj još jedna od saobraćajnica u Crnoj Gori urađena u skladu sa savremenim tehnološkim postupcima i metodama gradnje. Siguran sam da su se stanovnici ovog kraja i oni koji koriste ovaj put već uvjerili njegove prednosti. Projekat rekonstrukcije ovog putnog pravca, čija vrijednost izvedenih radova iznosi nešto iznad 2 miliona i 200.000 eura, značajna investicija u saobraćajne kapacitete na ovom području. Raduje me da je saobraćajnica završena u izuzetno kratkom roku, čemu su svoj doprinos dali svi partneri na realizaciji projekta, posebno ako imamo u vidu da je građen između ostalog i u vremenu elementarnih nepogoda. Dame i gospodo, projekti ove vrste se realizuju u različitim dijelovima Crne Gore, stvarajući na taj način mrežu nove i moderne transportne infrastrukture. Značajnim ulaganjima želimo unaprijediti naše trgovinske i poslovne mogućnosti. Nastavit ćemo da valorizujemo potencijale koje posjedujemo. Realizacijom projekta puta Tuzi-Božaj otvaramo nove razvojne mogućnosti i dodatno podstičemo crnogorsku ekonomiju u cjelini. Danas ruralna područja svoju razvojnu šansu treba da traže u što većoj proizvodnji, i to prije svega domaćih poljoprivrednih proizvoda koji će novim putovima na brži i lakši način doći do novih tržišta. Također, ni uspješnog turizma u Crnoj Gori nema bez dobrih puteva.
Time omogućavamo otvaranje novih radnih mjesta, privlačimo nove investitore, poboljšavamo uslove rada i života ljudi. Poštovani, izgradnja infrastrukturnih objekata zahtjeva vrijeme i značajna financijska sredstva, ali su nakon toga benefiti više decenijski. Kao što se okruženje brzo mijenja, ono istovremeno otvara brojne mogućnosti za pozitivne promjene. Prelijepa priroda, predjeli koji se u Crnoj Gori mogu obići gotovo u jednom danu sa razvojnom infrastrukturnom politikom vlade koju u kontinuitetu sprovodimo, dobitna su karta da stvorimo nasljeđe kako želimo ostaviti. Nasljeđe koje će Crnu Goru učiniti boljim mjestom za život i rad. Nadam se da pjevac koga imamo prilike da čujemo je zapravo nagovještaj novih projekata na ovom području i dobra Crnu Goru. Zdravo bili! Thank you.